Stanovi priključeni na gradsku toplanu u Bijeljini proteklog vikenda bili su hladni. Isporuka toplotne energije nastavljena je juče u popodnevnim časovima. Vesna, zašto su stanovnici Bijeljine bili bez grijanja? Isporuka toplotne energije obustavljena jer dobavljač nije htio zbog dugovanja da isporuči ugalj. Ipak sa rudnikom i termoelektranom Ugljevik postignut je dogovor kako u buduće ne bi dolazilo do dužeg prekida grijanja. Međutim, količina uglja koja je isporučena dovoljna je samo za narednih 4 do 5 dana, tako da je neizvjesno hoće li Bijeljinci bez grijanja ostati opet krajem ove sedmice. Građani duguju 240.000 maraka toplani, a od pravnih lica najveći dužnik je škola Sveti Sava sa 30.000 maraka. Naročito mi je žao zbog korisnika koji su uredni i izmiruju redovno svoje obaveze, ali nažalost ima ih i veliki broj koji to ne čini. Zbog zastarjelog sistema za grijanje toplana nije u mogućnosti da isključuje samo dužnike, već cijelu stambenu zgradu. Jedan dio dugovanja naplaćuje putem suda, a dodatni problem predstavlja činjenica da gradska uprava od 2014. godine ne daje subvencije za grijanje. Tranša je nekada iznosila i 150.000 maraka. Prvo je smanjivana, pa je onda i definitivno ukinuta i činjenica je da to nama predstavlja problem. Uskoro će korisnici grijanja toplane postati gradska uprava i biblioteka Filip Višnjić, što će koliko toliko poboljšati priliv sredstava. S druge strane, građani i negoduju zbog činjenice da se isključuju iz sistema i oni koji redovno izmiruju obaveze. Oni uglavnom koji su na budžetu, koji su u javnim preduzećima, oni koji imaju, oni ne plaćaju. Za razliku od onih ljudi, penzionera. Ja sam sama, pa ja mogu da se pokrijem dekom i ugrijem se. Meni je žao svih ti ljudi, jer ja živim u gradu, živim u stanu i vi znate, pogotovo stariji ljudi, ovi da njima sad treba. Mislim da bi trebalo naći razumijevanja za to isključivanje. U toplani navode da je oktobarski račun za potrošenu toplotnu energiju iznosio 73.000 maraka, naplaćeno je manje od 30.000.